U toku su radovi na modernizaciji naplatne rampe Inđija na autoputu u smeru od Novog Sada ka Beogradu. Izvode se radovi na raskrsnici obilaznice oko Beograda i kružnog puta, pa se saobraćaj obavlja dvosmerno napravljenom devijacijom u zoni tunela Straževica. Zbog radova na sanaciji nestabilnih kamenih kosina na delu magistralnog puta kroz Ovčarsko-Kabalsku klisuru, u vremenu od 8 do 17 dolazit će do povremenih obustava saobraćaja. Više od 1800 prekršilaca će uskoro morati ponovo autoškola, jer tako predviđa novi zakon o bezbednosti u saobraćaju. Vozači koji su stekli 18 kaznenih poena i kojima je oduzeta vozačka dozvola moraće da ispune određene uslove da bi vozačku dozvolu nanovo stekli. Naravno, treba pomenuti i zatvorske kazne koje su izrečene i zabrane, mere zabrane upravljanja motornim vozilima koje moraju isto tako isteći. Zbog radova na rehabilitaciji državnog puta prvog reda na deonici Boljevac-Selište u dužini od 18 km do 15.6.2012. godine u saobraćaju će biti izvesnih izmena.